Dobroveče, poštovani gledalci, pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa specijalnom predstavnicom generalnog sekretara i šeficom misije UNMIK Karolin Zijade uoči sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojoj će se raspravljati o izveštaju generalnog sekretara Gutereša o radu UNMIK-a. Vučić je istakao da je Srbija kao i uvek do sada posvećena nastavku saradnje s UNMIK-om i da smatra važnim reakcije Ujedinjenih nacija na brojne incidente i provokacije. Aleksandar Vučić je istakao da su redovni kontakti s predstavnicima UNMIK-a važni za Srbiju zbog održavanja kontinuiteta razmatranja pitanja Kosova i Metohije, saopštila je služba za saradnju s medijima predsednika Republike. Evrodizel će se od danas u 15 časova do petka 15. aprila u isto vreme prodavati po ceni od 196,40 dinara za litar, a motorni benzin Euro Premium BMB 95 za 174,20 dinara za litar, objavilo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. U odnosu na prethodnih 7 dana, cena dizela je niža za 0,6 dinara, a benzina za 0,8 dinara po litru. A Srbija će biti izuzeta iz sankcija Evropske unije koje se odnose na uvoz nafte i gasa iz Rusije, potvrđeno je Tanjugu u diplomatskim izvorima u Briselu. U Briselu dodaju da se izuzeće za trgovinu ruskom naftom i gasom odnosi kako na Evropsku uniju, tako i na njene susede, zemlje Zapadnog Balkana i Evropskog ekonomskog prostora. U ponedeljak 11. aprila održat će se regionalno takmičenje Pažljivkova smotra u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Smotru organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, a počasni domaćin biće opština Stara Pazova. Na regionalnoj smotri takmičiće se najpre deca predškolskog uzrasta, zatim kasnije prvaci, dok su poslednji na redu đaci drugih razreda. Na kraju svake od ove tri etape biće proglašeni pobednici u svojoj kategoriji. Podsjetimo da je opštinska smotra održana krajem marta, kada su iz sve tri kategorije proglašeni pobednici koji su se plasirali na regionalnu smotru. Cilj Pažljivkove smotre jeste povećanje svesti kod dece o značaju poštovanja saobraćajnih pravila. U Sečnju se tokom vikenda održava 52. pokrajinska smotra recitatora Pesniče naroda mog, a zbog epidemije nakon dve godine ponovo se organizuje u dosadašnjem uobičajenom obliku. Opština Stara Pazova ima na ovom jedinstvenom takmičenju čak 19 recitatora, 6 u nižem uzrastu, 6 u srednjem i 7 odraslih. Najboljih 9 recitatora iz sve tri kategorije pokrajinske smotre recitatora imaće priliku da učestvuje i na državnom takmičenju recitatora koje će biti održano u Valjevu. Danas je otvoren tradicionalni uskršnji bazar koji će i ove godine biti u prostorijama Slovačkog narodnog doma u Staroj Pazovi. Bazar donosi uskršnja jaja, medenjake, suvenire, ručne radove i ukrasne predmete ne samo žena iz Udruženja pazovačkih žena pri Slovačkom kulturno-umetničkom društvu Heroj Janko Čmelik, koje su domaćin, već i kreativnih žena iz susednih sela. Na bazaru će biti predstavljeni neki od specijaliteta slovačkih tradicionalnih jela. U nedelju kada evangelici obeležavaju cvetnu nedelju, prikazan će biti tradicionalni običaj Slovaka panjičke. Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove sutra izlazi ponovo pred svoju publiku. Biće to celovečernji koncert sa gostima pod nazivom Bratoljub, jer će uz domaćine nastupiti ansambli Zvornika, Bratunca i Brčkog, Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. Koncert počinje u 18 časova u pozorišno-bioskopskoj sali u Novoj Pazovi, a ulaznice po ceni od 300 dinara su u prodaji.
U posljednjih nekoliko godina u svetu su sve češće inicijative da učenje šaha postane obavezno u svim školama. Takva ideja podržana je i u našoj opštini, gde sve više dece provodi vreme sa belim i crnim figurama. Sutra su na potezu najbolji osnovci iz cele zemlje. Tokom nastupajućeg vikenda u Srednjoškolskom centru u Staroj Pazovi biće održano republičko takmičenje osnovnih škola u šahu. Skoro 800 osnovaca pokazat će svoje šahovsko umeće u pojedinačnom, odnosno ekipnom delu prvenstva u dve kategorije za dečake i devojčice. Nedelja je rezervisana za ekipna takmičenja. Ovaj značajan sportski događaj u Staroj Pazovi organizuju Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Šahovski savez Srbije i opština Stara Pazova. Rukometašice mladosti iz Nove Pazove u posljednjih mjesec dana uz mnogo truda, rada, ali i talenta ispisale su istorijske uspehe. One su nakon što su savladale Topličaninu pretkolu, a potom i eliminisale favorizovani Bekament, sebi obezbedile mjesto u polufinalu Kupa Srbije. Među četiri najbolje ekipe pored mladosti i njihovog rivala Medicinara plasirale su se i ekipe Radničkog i aktualni šampion Jagodina. Polufinale je zakazano za subotu 9. april od 16.30, kada će se sastati u Kraljevu mladost i Medicinar, kao i druge dve ekipe, dok je finale za pobednike i spomenuta dva duela planirano za naredni dan od 18 časova. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca sutra će u gostima odigrati utakmicu posljednjeg 30. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije. Njihov protivnik biće Dinamik iz Beograda. Alasi su nakon 29 utakmica na 11. poziciji posle prošlonedeljnog poraza od ekipe Vojvodine, dok je njihov rival Dinamik na 5. mestu tabele. Utakmica se igra u Beogradu od 18 časova. U 21. kolu Srpske lige Vojvodina, fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove gostovaće Hajduku u Kuli. Omladinac će dočekati ekipu iz Šajkaša, dok će Feniks biti domaćin ekipi Radničkog iz Zrenjanina. Kada je u pitanju stanje na tabeli, Feniks se trenutno nalazi na 4. mestu, Omladinac je mesto ispod, a Jedinstvo zauzima 15. poziciju. Radnički iz Nove Pazove će u okviru 21. kola Vojvođanske lige Jug gostovati fudbalerima Novog Sada. Dunav će dočekati ekipu Hajduka iz Divoša, dok će Podunavac biti domaćin ekipi iz Šida. Nakon 20 utakmica Podunavac se nalazi na 6. mjestu tabele, Radnički je na 11. dok je Dunav na pretposlednjem 15. mjestu. U 21. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke, koji je trenutno pozicioniran na 7. mjestu tabele, odmerit će snagu na svom terenu sa ekipom Borca, dok će Jadran, koji zauzima 4. mjesto, gostovati Sremcu u Deču. Sve utakmice igraju se od 16 časova. U subotu toplo uz postepeno na oblačenje sa severa i zapada, posle podne i uveče sa kišom i lokalnim pljuskovima, ponegde sa grmljavinom uz pad temperature. Najniža temperatura od 6 do 14, najviša od 19 do 24 stepena. Slično vreme očekuje se i u nedelju. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.